Svoj doprinos obilježavanju 40. godišnjice univerziteta Džemal Bjedić dao je i šahovski klub Mostar organizacijom turnira koji se igrao po švicarskom sistemu 9 kola u FIDE varijanti. U STEM po igre 10 minuta po igraču. Pravo učešća su imali svi igrači iz Bosne i Hercegovine kao i iz inostranstva. Pored ovih nekih protokolarnih ceremonijalnih stvari imamo tako i neka događanja, tako kažem, sport i šah. Danas je ovaj šahovski turnir upriličen u povodu 40 godina univerziteta. Naravno, osim članova šahovskog kluba, naši studenti će učestvovati, ja se nadam da će neko od njih možda i pobijediti. A pored toga imat ćemo i jednu fudbalsku utakmicu univerziteta i jednog malo nogometnog sportskog kluba Velež. Tako da, evo, i na ovaj način želimo da obilježimo dan univerziteta. Organizacija šahovskog kluba Mostar pod pokroviteljstvom Unije studenata Univerziteta Džemal Bjedić. Danas ćemo odigrati turnir povodom 40 godina Univerziteta Džemal Bjedić. Na turniru je prisutno 40 igrača, tempo igre je 10 minuta igraču, švicarski sistem takmičenja. Prva nagrada je 100 maraka, druga 80, treća 60 i bit će još nagrađeni oko 5 igrača. Bit će tu i 3 specijalne nagrade. Motiv je bio da se uključimo u obilježavanje 40. godišnjice našeg univerziteta, što je izuzetno značajan jubilej. Ovime smo smatrali da ćemo doprinijeti samom obilježavanju. Na kraju turnira, nakon 9 odigranih kola, prvo mjesto je pripalo Vitomiru Arapoviću sa 7 bodova ispred Milana Miljkovića i Ekrema Kose.